Igalo je grad u opštini Herceg Novi u Crnoj Gori. Geografski položaj i začuđujuća lepota prirode čine Igalo i Herceg Novi najatraktivnijim turističkim lokacijama na Jadranskoj obali Crne Gore. Igalo je poznato kao turističko mesto, a zahvaljujući lekovitom morskom ulju sa blatne plaže ili kako još nazivaju Stara banja, centar je zdravstvenog turizma Crne Gore. Igalo je poznato i po neeksploatisanoj mineralnoj vodi nazvanoj igaljka. Još 30. godina prošlog veka izvršeno je ispitivanje igaljskog blata u laboratoriji poznatog francuskog lečilišta Vichy, koje je definitivno potvrdilo njegovu izuzetnu lekovitost. Ali tek nakon Drugog svetskog rata, na inicijativu Mirka J. Stjepčića, koji angažuje doktora Svetozara Živojnovića, realizovani su davno doneti planovi o osnivanju lečilišta u Igalu, koje je odlukom vlade Crne Gore od 1.11.1949. godine konačno i osnovano. Na izuzetno značajnom i atraktivnom geografskom prostoru između najviše planine Dinarskog masiva Orjena, 1895 metara, i ulaza u jedan od najlepših zaliva sveta, Boku Kotorsku, smestio se Herceg Novi. Herceg Novi je grad koji živi tokom čitave godine, upravo zahvaljujući brojnim kulturnim i sportskim aktivnostima koje se ovde tradicionalno odvijaju. Navešćemo neke od njih: Praznik Mimoze, Hercegnovski filmski festival, Festival Sunčane skale. Turska tvrđava poznata pod imenom Kandli Kula, u prevodu sa turskog Krvava kula, nalazi se na krajnjoj severnoj tački starog Hercegnovskog grada i predstavlja deo njegovog složenog fortifikacionog sistema. Većim delom je podignuta na čvrstoj krečnjačkoj steni, na visini od oko 85 metara nad morem, i svojom veličinom i položajem dominira gradom. Hercegnovska rivijera se pruža u dužini od 15 kilometara i obuhvata 7 naselja, odnosno turističkih mesta, od kojih svako ima svoje osobenosti i specifičnosti. To su Meljine, Zelenika, Kumbor, Đenovići, Baošići, Bijela, Kamenari, Luštica, Igalo. U pogledu izletničkog turizma, Herceg Novi je destinacija sa izvanrednim mogućnostima i prednostima koje ovaj vid turizma pruža. Najpopularniji i najčešći izlet je onaj prema spoljnem delu Boke i obuhvata lokalna izletišta Rose, Žanjice, Mirište, Mamula i Plava špilja. A nešto ređi je onaj prema unutrašnjem delu Boke, koji ide ka Peraškim otocima, Gospod Škrpjela i Sveti Đorđe, Perastu, Kotoru i Ostrvu cveća. Grčka se nalazi na jugu Balkanskog poluostrva na samom raskršću Evrope, Azije i Afrike. Glavni grad je Atina sa oko 4 miliona, a ukupno ima 11 miliona stanovnika. Grčka je kolevka demokratije, zapadnjačke filozofije, olimpijskih igara, zapadne književnosti i historiografije. Istorija obuhvata period antičke Grčke, Rimskog i Vizantijskog carstva i 4 veka otomanske vladavine. Obala je veoma razuđena sa mnoštvom ostrva, poluostrva i zaliva i po razuđenosti je druga u Evropi. Izlazi na 3 mora – Egejsko, Jonsko i Mediteransko. A njena ostrva su specifična po svojoj različitosti i svako ostrvo je priča za sebe. Grčka kultura i kulturna zaostavština stare Grčke su motiv sam po sebi mnogo vredniji od sunca, mora i plaža, te se samim tim Grčka svrstava među nekoliko top destinacija celog sveta. Čari grčke nacionalne kuhinje će svakako oduševiti svakog gosta, a predusretljivost ovog naroda, ležernost, druželjubivost, želja za muzikom i igrom čine ovu zemlju najpoželjnijom turističkom destinacijom.